Pozdrav svima, danas vam pokazujem partiju protiv Ali Reze Firuzije. Partija je odigrana na Title Tuesdayu, nedavno završenom utorak, i ja sam igrao crnim figurama, kao i što ću sada pokazati. Ali Reza Firuzija je mladi, talentovani i perspektivni igrač iz poreklom iz Irana. Ono po čemu on specifičan jeste da je najmlađi igrač koji je probio rekord od dostizanja 2800 rating poena, što je uspelo otprilike samo 10 ljudi na planeti, zemlji. Partija je odigrana na 3 plus 1 vremenskom periodu, pa hajde da pogledamo. D4, skakač F6, C4, G6, skakač F3, lovac G7, G3, rokada, lovac G2, D6, rokada, skakač C6 i sad skakač C3. Ja igram A6 i cela poenta poteza A6 jeste to B8 i B5. Ovo je inače kraljeva indika, za sve one koji nisu znali, i specifična je po tome što je jako agresivno otvaranje za crnog. Varijanta koju beli igra se zove zagrebačka i vrlo je popularna na visokim nivoima, jer otprilike predstavlja jedan od najsigurnijih odgovora na kraljevu indiku. Ukoliko želite da izbegnete sve moguće komplikacije u ovom otvaranju, ovo je nešto što vam jako preporučujem sa bele strane, jer je jako sigurna varijanta i koliko god se crni trudio da ostvari neki napad, to uopšte nije lako. Ali Reza igra B3, vrlo solidan potez, povezivajući pešaka na C4, braneći. Top dolazi na B8 i lovac B2. Beli je konačno razvio svoje figure i sada se ja odlučujem na potez B5 sa pretnjom da uzmem na C4 i nakon toga top B2, nakon BC4. Ali Reza uzima na B5, AB5, top C1. Pretnja ovog poteza je skakač B5 i vrlo neugodno top C6, što se meni nije svidelo, pa sam ja odlučio da povučem B4 potez. Skakač A4, lovac D7. Iako ovaj skakač izgleda onako jako nestabilno na polju A4, on zapravo predstavlja jako dobru figuru na A4 zbog toga što na bilo kakav potez kao što je D5, beli može skočiti na polje C5 i napraviti jako lepu poziciju za svog skakača. Ali Reza vuče D5, skakač A5 i on nastavlja sa skakač D4. U ovom trenutku ja se nisam osjećao baš najkomfornije, znajući na to da ovo polje predstavlja veliki potencijalni problem u ovoj poziciji. I stoga sam odlučio da reagujem u centru sa potezom E6. Inače, pravilo u šahu jeste da kada vas neko pritisne u centru, da vi trebate što pre da krenete da menjate figure kako bi olakšali svoju poziciju, pa sam se zbog toga ja odlučio na ovakav potez. Ali Reza vuče E4 sa idejom da brani svog pešaka na D5 i ja vučem ED5. Ovo je prvi kritičan moment u partiji. Zašto? Zato što ovo nije najbolji potez i poprilično sam imao bolji potez u ovoj poziciji. Umjesto što sam uzeo pešaka na D5, bolja ideja bila E5. I sad, iako ovaj lovac izgleda zatvoren zajedno sa ovim lomcem, nakon skakač C6, skakač C6, BC6, vučem potez lovac C8 sa idejom lovac A6 i ovi pešaci stoje poprilično lepo na E5, D6 i C7. I zbog toga beli nema ovdje apsolutno nikakvu prednost, čak crni stoji malo lepše. Ipak, ja se odlučujem na potez ED5, ED5 i sada top E8. Ideja zauzeti je liniju. H3. Ovaj potez mi je bio jasan, jer sprečava ideju sa lovac G4.
i zbog toga i on je povukao H3, H5. Ideja ovog poteza jeste da u nekim potencijalnim završnicama napravim lepu pešačku strukturu H5, G6 i F7, ali takođe da onemogućim potez G4 sa pešakom, jer taj potez G4, na primjer, u nekim pozicijama može da bude pretnja sa G5 i da beli ostvari jako povoljan pritisak po celoj ovoj dijagonali, a inače kao crni u ovoj poziciji ne želim da zamenim G7 lovca. Pa zbog toga ja se odlučujem na potez H5, on igra dama D3, ideja sa dama D3 je razvijanje dame sa polja D1 kako bi se topovi povezali, jako tipično u ovakvim pozicijama. Dama C8, pretnja je lovac H3, kralj H2, lovac A4, BA4. I sad smo došli do jedne pozicije koja u suštini nije skroz jasna iz kog razloga. Pa beli ima lovački par, ali crni ima u ovoj poziciji duple A pešake kao svoju dugoročnu prednost i kao belu dugoročnu slabost. Po kompjuterskoj oceni jednako je trenutno. U partiji je nastavljeno skakač D7, dama D2. Ideja je verovatno bila da se otkloni potez skakač C5, ali ja sam samo prirodno odigao skakač C5 jer se nameće lovac A1. I sada nekad potencijalno Alireza može da igra dama B2 preteći po ovoj dijagonali sa nekim akcijama, ali ne u ovom trenutku zbog lovca na G7. Ja sam iskoristio priliku da uzmem pešaka. E sad, da li je ovo dobro? Pa da, može se reći da je ovo korektna žrtva. To jest sa njegove strane, da li je ovo dobro? Korektna žrtva, ali ni sa moje strane nije nekorektno uzimanje zbog toga što on ima lovački par, ima otvorenu C liniju i vrši pritisak na pešaka C7, što se meni nimalo ne dopada. On igra potez F4. Ideja ovog poteza F5 sa brzim uzimanjem na G6 i dama G5. Ovde je važno napomenuti da se dogodila prva greška s moje strane u partiji i odlučujuća greška. Povukao sam potez skakač C5, koji je jako loš potez. Zbog čega? Pa vidjet ćete u prilogu, ali Reza igra F5, preteći da uzme na G6. I ceo problem u ovoj poziciji je da su moji skakači na C5 i A5 van igre. Tako da ja nemam apsolutno nikakve šanse da uspem da stignem da se odbranim ovde. Imam samo jednog odbranbenog u svojoj poziciji, a to je lovac. I on će tihim potezima sa damom i sa skakačem potencijalno otvoriti poziciju maksimalno. Ono što je trebalo da povučem u poziciji jeste potez skakač C3. To je bilo neophodno. Zbog čega? Pa ovaj lovac je veoma opasan. I verovatno neki od vas i sami znaju, ukoliko se crni lovac zameni za skakača u poziciji ili čak njegovog lovca, crni kralj ostaje bez jako važne figure i samim tim samo sebi smanjuje šanse da se odbrani od bilo kakvih napada. Ukoliko da sam odigrao skakač C3, ukoliko beli pojede, to jest uzme na C3, BC3, dama C3, crni ima lovački par, otvorenu B liniju i neke ideje sa dama A6 su vrlo primamljive zbog toga što se ova linija kontroliše kao i ova dijagonala. Za belog ovde nije lako da odluči gdje skloniti damu, jer bilo gdje da je skloni, pretnje se samo nagomilavaju i zbog toga mu nije lako da odluči koji je pravi plan u ovoj poziciji. Međutim, kako to obično biva, jedan pogrešan potez u partiji na ovom nivou može odlučiti pobednika. I nakon F5, H4, uvidio sam da nemam nikakve šanse da bilo kako reagujem što se tiče ovog poteza, kao i da bilo kako pomeranje skakača neće dovesti do boljitka u mojoj poziciji.
Pa sam povukao potez H4, na što on uzima na G6, HG3, nadajući se nekom kralj G3, lova C5 sa kontraigrom, s mogućim kontraigrom. Ali Reza ima 3100 na blicu i jedan je od najjačih blic igrača na svetu, tako da on jako brzo vuče potez kralj H1. Pešak uzima na G6, dama G5 i vrlo brzo napad je neodbranjiv. Skakači na C5 i na A5 nemaju nikakvu svrhu i nakon skaka C4, koji je bio pokušaj crnog da se izbori sa ovom pozicijom, nakon dama G6, skakač F2, top F2, GF2, bijeli vuče skakač E6 i sada u matu nekoliko poteza skoro daje neodbranjiv. Dama D7, lovac G7, pozicija je totalno izgubljena obzirom na to kako figure crnog stoje jako pasivno, beli ima svakake pretnje, vrlo brzo će uslediti mat sa damom, dama F5, lovac F6, kralj F7 i dama G7. To bi bilo to što se tiče ove partije. Hvala vam na podršci. Takođe, ukoliko možete, zapratite nas na kanalu Šah klub Pobednik, to jest Chess Club Pobednik, to je naš engleski kanal i značilo bi nam u znak podrške. Drago mi je da sam sačuvao ovu partiju i mogao da je podelim sa vama, kako bih objavio svoje utiske o tome da sam igrao sa igračem koji je prelazio 2800 rating poena. Hvala svima na podršci, vidimo se u narednom video snimku.